Vijeće ministara najavilo je skoro usvajanje mehanizma koordinacije neophodnog za podnošenje kredibilne aplikacije za članstvo u Evropskoj uniji. Mehanizam koji bi trebao osigurati da vlasti u Bosni i Hercegovini počnu govoriti jednim glasom godinama je predmet sporenja, a što nije izostalo ni ovaj put. Bez mnogo detalja za javnost, predstavnici vlasti u Bosni i Hercegovini dogovaraju uspostavu mehanizma koordinacije. Mogu reći da su napravljeni značajni iskoraci u postizanju konačnog dogovora po ovom pitanju između Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i entitetskih vlada i zaista se nalazimo u završnoj fazi kada bi trebao biti okončan dogovoren mehanizam koordinacije. Unaprijeđeni mehanizam koordinacije treba da osigura nesmetanu i brzu komunikaciju između svih aktera u procesu, kako bi Bosna i Hercegovina na svaki zadatak i svaki izazov u procesu odgovorila tako da su zaštićeni i uvaženi interesi svih. Koliko je u Bosni i Hercegovini teško govoriti jednim glasom, najbolje pokazuje upravo dogovor oko mehanizma koordinacije. U parlamentu je kritikovana netransparentnost cijelog procesa, a ostale su i sumnje u iskrenu namjeru da se uklone mehanizmi blokada. Uz entitete, sporna je mogućnost kantona da prema ustavnim nadležnostima utiču na procese. Na ovo je ukazao Saša Magazinović, zastupnik SDP-a u parlamentu Bosne i Hercegovine. Mehanizam koordinacije neće derogirati, a niti proširiti bilo čiji ustavnu nadležnost. A ove činjenice koje on iznio jednostavno niti stoje u tekstu, niti postoji takva namjera, osim učešća vlasti koje imaju ustavne nadležnosti da učestvuju i da preuzimaju pravnu stečevinu Evropske unije. Suprotno tome, iz opozicije idu toliko daleko da u svemu vide put ka stvaranju trećeg entiteta u Bosni i Hercegovini. Očigledno, mehanizam koordinacije bio je i ostao predmet političkog sukobljavanja u BiH. Vlasti su najavile podnošenje aplikacije za članstvo u Evropsku uniju početkom naredne godine, a mehanizam koordinacije je ključna pretpostavka za njenu kredibilnost. Vrlo je teško zamisliti izvršavanje zadataka i obaveza koje nas u nastavku procesa očekuju bez efikasnog i unapriđenog mehanizma koordinacije. Izvršavanje obaveza koje zakonodavstvo Europske unije stavlja pred našu zemlju od ključnog interesa za njene građane u smislu podizanja standarda i kvalitete života ističu stručnjaci. Zato unutrašnji problemi na tom putu ne bi smjeli biti prepreka.